Rudiste Nikšićkog akademika zvanično su treći klub Evrope. Taj sjajan rezultat ostvaren je na završnici Lige šampiona koja je održana u subotu u Beogradskom pioniru. Na okupu je bilo 18 ekipa klubskih šampiona iz svojih država. I pored činjenice da je akademik nastupio znatno pojačan, nije se očekivao ovako visok plasman. U svakom slučaju, ono što je ostvareno u Beogradu ulazi u anale crnogorskog sporta. U prvom meču protiv francuskog Montrija, akademik je ostvario nevjerovatan rezultat. Zabilježio je maksimalnu pobjedu sa 5:0. U meču do 66 kg Adrian Gomboc je nakon minuta i 50 sekundi primorao na predaju odličnog Bušea. Lijepu priču nastavio je sjajni Nikola Gušić, koji je 9 sekundi prije isteka vremena savladao odličnog Kavalera. Srđan Mrvaljević je nastupio u kategoriji do 81 kg. Slavio je i ponov protiv Beslana. Marko Bubanja je tokom cijele prošle sedmice imao visoku temperaturu i jaku prehladu, ali ni tomu nije bila smetan da bude ubjedljiv i siguran protiv Jordana. Daniel Natea, rumunski internacionalac i jedan od najboljih teškaša svijeta, bio je pravo pojačanje za akademik, a to je pokazao već u prvom nastupu protiv Francuza Katange. Nakon minuti 30 sekundi ostvario je maksimalnu i efektnu pobjedu. Pošto je akademik bio nosilac u svojoj grupi, u prvom koju je bio slobodan, pa je već u drugoj borbi došao do četvrtfinala. Protivnik je bio niški Kinezis. Sjajno su startovali akademičari u ovom meču. Poveli su sa 2:0. Prvo je Gomboc savladao Milenkovića u kategoriji do 66 kg. Zatim je mladi i super talentovani Nikola Gardašević u vrlo dinamičnom meču bio bolji od Mošića. Očekivalo se da će akademik u ovom meču zabilježiti sigurnu, možda i ubjedljivu pobjedu, ali u naredna tri meča Nikšićani su imali tri velika peha. Srđan Mrvaljević je poražen od sjajnog Holanđana De Vita, jednog od najboljih džudista svijeta u ovoj kategoriji, nosioca evropskih i svjetskih medalja, nakon samo minute i 37 sekundi. Bolje sreće nije bio ni Marko Bubanja protiv veterana Ivezića. Očekivalo se da će presuditi meč između Nateji i Krakovjeckog. Pobjeda akademikovog takmičara ipak nije došla. Dogodilo se nešto suprotno i neočekivano. Samo trenutak nepažnje bio je dovoljan Krakovjeckom da zabilježi pobjedu. Poraz od 3:2 govori da Nikšićani teško mogu do visokog plasmana. No sve nakon toga u repasažnom i završnom meču bilo je u znaku našeg šampiona. U prvom meču repasaža akademik je slavio protiv francuskog Šili Moraža sa 3:2. Mladi Marko Gušić u kategoriji do 66 kg nije mogao izbjeći poraz od Benalija, ali u kategoriji više njegov brat Nikola bio je siguran. Žingon je nakon odlično izvedene tehnike u parteru bio primoran da preda meč. Indisponirani Srđan Mrvaljević poražen je od kolana. Nakon dva vazarija, Slovenac Gang savladao je Diaoa, a u super teškoj kategoriji Natea je bio bolji od Katarina nakon samo 60 sekundi. U drugom repasažnom meču akademik je ponovo imao za protivnika Montrija. Slavio je sa 3:2. Sjajne pobjede ostvarili su Nikola Gušić, Bubanje i Natea. Tako se došlo do borbe za bronzanu medalju i visok plasman na najvećoj klubskoj evropskoj smotri judoa. Protivnik Nikšićana bila ekipa Rakovice. U prvoj borbi do 66 kg odlični Adrian Gombec nije imao mnogo problema sa Ciganovićem. Najprijatnije je iznadio svakako Nikola Gardašević, koji je bio ubjedljiv protiv iskusnog Petrovića. Nikola Gušić je otišao kategoriju više, sticajem okolnosti, i to je bio razlog njegovog poraza od sjajnog Drakšića. U kategoriji do 90 kg Predrag Stanjević nije mogao uraditi ništa značajnije protiv svjetski poznatog borca Kukolja. Čovjek odluke bio je Natea, koji je savladao Čuluma. Pobjedom u ovom meču akademik je došao do evropskog trona i pokazao visok kvalitet. Malo je ko očekivao da Nikšićani mogu do visoke evropske pozicije. Iduće godine akademik će biti učesnik Zlatne lige, što je novo svojevrsno priznanje nikšićkom i crnogorskom sportu. Odmah nakon meča sa Rakovicom razgovarali smo sa ljudima koji su dali veliki doprinos ovom sportskom uzletu.
Malo je ko vjerovao, a vi ste mi rekli ima i mjesec dana da može ipak to da se dogodi. Najiskrenije čestitke, vaše impresije. Velika vam hvala. Znači, posle današnjeg dana teško je govoriti jer smo, znači, pod emocijama i ovo je naš istorijski nastup, istorijski judo rezultat što se tiče klubskog takmičenja, znači ujedno veliki rezultat za Crnu Goru, grad Nikšić i nikšićki sport, ujedno judo. Znači, posle onakvog meča pobjede pod 5-0 u prvom meču, tragičnog poraza od judo kluba iz Kinezisa gdje se niz stvari poklopilo, vratiti se nokautirani, to samo mogu najjači, najbolji i najspremniji momci koji su bili motivisani i tri meča posle toga pobijediti, bilo je nevjerovatno. Nikola, prvo da čujemo tvoje impresije uz najiskrenije čestitke. Drago mi je što ste nas ispratili danas toku ovoga takmičenja. Moram da kažem da je za mene ovo prva medalja, to jest drugo takmičenje koje učestvujem na ovim Ligi šampiona. Na ovoj Ligi šampiona drago mi je što je moj klub uzeo medalju i moram se zahvaliti svim momcima koji su se danas borili. Ja i Marko dali smo, znači, danas jedan veliki napredak, vidjeli su nas i mi smo to opravdali sa našim borbama. Svi smo zajedno bili kao familija, jedna velika porodica i svako je navio za svakog i svi su dali sve od sebe i mislim da je to najvažnije danas bilo, da smo vidjeli da možemo da uspijemo i nadam se da ćemo budućnost sljedeće godine uzeti zlato. Osvojiti medalju u Ligi šampiona je zaista ogromna stvar. Rekao sam i na presu da ne mogu da obećam medalju, vidjeli ste kakva je konkurencija, vidjeli ste da su tu sve mahom olimpijske i svjetske medalje. Malo u tom meču protiv Kineza iz Niša nismo imali ni sreće. Daniel Natea, naše najveće pojačanje, izgubio od kratkovetskog Kirgistanca, ali kasnije smo smogli snage, udruženim snagama, konsultovali redove i došli do željenog cilja. Ako mogu da se zahvalim jednom čovjeku i tom čovjeku posvećujem i ovu medalju, to je Rašo Ljašković, čovjek koji je zaslužen za ovu medalju. Novi prvak Evrope je ruski šampion Newstream, koji je u izvanrednom meču savladao domaću Crvenu zvezdu sa 3-2. Novi prvak Evrope u ženskoj konkurenciji je španska Valencija. Koliko je završni turnir u Beogradu imao najveći mogući domet, pokazuje činjenica da je u gotovo svakoj ekipi bilo takmičara iz vrha svjetske liste, među kojima su najpoznatija imena Rus Sergej Mihalkin, četvorostruki prvak Evrope i trostruki prvak svijeta i olimpijska šampionka Silva. Na samom kraju ove prelijepe sportske priče treba još jednom ponoviti da je rezultat Akademika u Ligi šampiona jedan od najvećih dometa crnogorskog klubskog sporta u njegovoj istoriji. Zbog toga sve čestitke treba uputiti takmičarima i upravi kluba koji su napravili veliki napor da dođu do bronzanog evropskog odličja.